Najvažniji ciljevi u strategiji razvoja kulture grada Čačka odnose se na unapređenje rada ustanova kulture. Učešće mladih kao i promotivne aktivnosti istaknuto je na javnoj raspravi. U prethodnim mesecima sprovedene su ankete, a rezultati su pokazali da mladi nisu zadovoljni kulturnom ponudom. U okviru izrade strategije razvoja kulture grada Čačka održano je 12 fokus grupa sa 73 učesnika. Intervjuisani su direktori ustanova kulture i predstavnici školskog parlamenta. Istraživanje je obuhvatilo 591 učesnika. Značajan segment ankete su mladi koji smatraju da treba da budu aktivno uključeni u kreiranju i realizaciji kulturnih programa. Ideja je da se napravi jedan pozorišni festival za mlade, a onda imamo i kao povećanje publike dece i mladih. Treći cilj je posvećen programima, razvoju programa koji bi trebalo da budu interaktivniji, koji bi trebalo da donesu, da dovedu do povećanja broja publike u Čačku i promociji, zato što je anketiranje građana kao i ostali razgovori sa kojima smo obavili pokazalo je da ne postoji zadovoljstvo promocijom. Građani smatraju da programi iz kulture nisu na adekvatan način promovisani. Na osnovu prikupljenih saznanja i strategije biće urađen akcioni plan u kome će se detaljno predočiti rokovi i aktivnosti svih definisanih mera koje će doprineti razvoju kulture grada Čačka. Istakao je član gradskog veća Miloš Papić. Priča o kulturi se ne završava sa nacionalnom prestonicom, već bih rekao da počinje nova era u našoj kulturi grada. Ovo je prva strategija i, kažem, ja kao članovi radnog tima smo veoma zadovoljni kako ona izgleda i šta će nam sve doneti, a predstavlja nam i ulaznicu za naredne strategije i dokumente ovog tipa. Jedan od ciljeva strategije je da se sadržaj unapredi kulturna ponuda grada pored Morave. Ovo je kruna nekog rada koji je otpočeo sredinom jula prošle godine, dakle rad na strategiji smo počeli tokom jula kada smo formirali radni tim, krenuli sa sastancima. Ono što bih naglasio i na što sam ponosan je da smo je metodološki dobro utvrdili i ustanovili načela po kojima ćemo raditi na početku, tako da je dokument napisan onako inženjerski, veoma koncizno. U okviru strategije koja se odnosi na period od 2023. do 2027. godine obuhvaćeni su i programi koji su planirani za tekuću godinu u kojoj je Čačak poneo i laskavo priznanje nacionalna prestonica kulture.